zbog straha za nafaku i straha za opskrbu. Cijeli život, braćo i sestre, ljudi zavide drugima ljudima kojima je Allah dao imetak, čija je nafaka veća nego njegova. Zavidi čovjeku, volio bi, dakle, a ništa mu to neće ni povećati ni umanjiti njegovu. Hajde kad bi ta zavidnost mogla da poveća tvoju nafaku i opskrbu, pa bi čovjek i razumio. Ali neće je povećati ništa ni za jedan zalogaj od onoga što je Allah propisao. A onda ti ta zavidnost, kako kaže Resulullah alejhi selam, spaljuje druga dobra djela kao što vatra spaljuje drva. Cijeli život prilikom kupoprodaje da bi nešto ušićario, da bi koji euro više uzeo, da bi uzeo stoju dvije više, prevari nekoga prilikom kupoprodaje. Prodaje mu auto pa mu prikrije neke kvarove, da je udaran, da je ovo, da je ono. Zašto? Da bi ušićario koji euro više. Strah zbog opskrbe i za nafake, a neće mu donijeti ništa, jer onaj koji vara, kaže Resulullah alejhi selam, nije od nas. Drži čovjek lokal, drži restoran, posebno ovdje na zapadu, ali i u Bosni i Hercegovini. Prodaj, dakle, musliman, prodaje alkohol, zna da je Allahov poslanik prokleo sve vezano za alkohol. I koga pije, i koga donosi, i kome se donosi, i koga poslužuje, i ko se, znači 10 osoba, ni za šta drugo nije čitava okolina prokleta kao šta je za alkohol. I on prodaje to čitav život u svom restoranu. Zašto kad ga pitaš, musliman, zna da ne valja, zna da je haram, zna da hrani porodicu haram i metkom. Kaže, neće mušterije dolaziti kad ne bi bilo alkohola. Nije to ni probao. Drži neki restoran pa u toku musliman posti u mjesecu Ramazan i Šerifu, cijeli dan hrani nepostače. Iz straha da mu se ne smanji opskrba, da ne izgubi koji dio imetka. Strah ga za onu nafaku, a ne zna da će mu Allah dati samo onoliko koliko je Allah propisao. Kaže Hasan al-Basri, ja sam to, kaže, skontao, pa se, kaže, nakon toga moje srce smirio. Subhanallah. As-salamu alaykum wa rahmatullah.